Poštovani gledaoci, ljubitelji sporta, želimo vam dobroveče i dobrodošli u 10. jubilarno izdanje sportske emisije pod nazivom Play Game u izdanju Prima mreže. Minulog vikenda na programu su bili mečevi 21. kola fudbalskog šampionata Bosne i Hercegovine. U derbiju kola Banja Lučki borac je osvojio slađu polovinu plena u gostima kod Širokog Brijega, dok su važna tri boda u borbi za opstanak ostvarili fudbaleri Radnika iz Bijeljine i sve su bliži krajnjem cilju. Pregled rezultata. Široki Brijeg borac 0-0, Radnik Vitez 2-0, Slavija Zvijezda 2-1, Čelik Mladost 1-0, Željezničar Drina 2-0, Zrinski Sloboda 1-0, Olimpik Velež 1-0 i Travnik Sarajevo 0-2. Prvi je Široki Brijeg sa 46 bodova, drugo Sarajevo, treće Zrinski imaju 43, četvrti Željezničar 42, peti Olimpik 40, šesti borac sa 36 bodova. Poslednja dva mjesta na tabeli zauzimaju Mladost sa 16 i Zvijezda sa 14 bodova. I dalje smo kod najvažnije sporedne stvari na svijetu. Tačnije slijedi analiza utakmica, a naš gost je Siniša Mrkovrada, trener mlađih selekcija u fudbalskom klubu BSK. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Fudbaleri borca posle nedavnog poraza od Olimpika na gradskom stadionu uspjeli su vrlo brzo da se oporave, jer su minule subote na Pecari stigli do remija protiv lidera Širokog Brijega. Pa prije svega da kažem da je taj poraz protiv Olimpika onako baš bio iznenađujući. Borac je bio u jednoj finoj seriji sa trenerom Jagodićem. Na njegovom debiju osvojili su i prvi bod na strani protiv Čelika. Svi smo očekivali potvrdu tog boda sa tri nova boda kući, međutim to se nije desilo. Ali borac je na jednom jako, jako teškom terenu u Širokom Brijegu, gdje se bodovi inače izuzetno, izuzetno teško osvajaju, uspio da dođe do boda. Moram se osvrnuti malo sam tog utakmice. Borac je poništen, sigurno regularan pogodak, ali nakon svega viđenog i šansi koje je propustila domaća ekipa, mislim da borac može biti zadovoljan u nekoj konačnici s tim jednim bodom. Opet, treba se osvrnuti na kup takmičenja. Mislim da borac mnogo veće šanse ima u kup takmičenja da se domogne Evrope, jer ostala su još jedan korak, jedna prepreka, to je baš taj Široki Brijeg do dolaska u finale i onda je onda su sve karte otvorene. A koliko će ovaj remi uzdrmati Širokobriježane u šampionskoj trci? Pa Široki Brijeg je, usuđujem se reći, zvijezda vodilja svim ostalim klubom u Bosni i Hercegovini što se tiče organizacije kluba, infrastrukture, načina na koji se dolazi od jednog stabilnog organizovanog kluba. Mislim da oni nisu sredina koja će dozvoliti sebi bilo kakvo iskakanje iz kolosijeka nakon izgubljena dva boda kući. Mislim da isto tako oni neće lako prepustiti lidersku poziciju i ako me pitate, tipujem na njih kao nove prvake Bosne i Hercegovine. U sredu Banja Luci slijedi novi okršaj ovih rivala. Ovog puta u pitanju je prvi polufinalni susret Kupa BiH, koji je bliži pobjedi plasmanu u finale, uz podsjećanje da se revanš igra 29. aprila u Širokom Brijegu. Pa kad bi pitali igrače i rukovodstvo i stručni štab borca, oni bi sigurno mijenjali ovaj rezultat u prvenstvu za rezultat u kupu, za neki pozitivan rezultat u prvoj utakmici u Širokom Brijegu. Mislim da bilo kakav poraz sa jednim golom razlike ide na ruku, odnosno može se komentarisati kao neki relativno pozitivan rezultat, mada mislim da borac može neporažno da se vrati iz Širokog Brijega. Radnik je pobjedio Viteza, direktnog rivala u borbi za opstanak. Mladost i Drina poraženi su gostima. Vaš komentar, odnosno mogu li timovi srpske izbjeći ispadanje iz elite? Pa svima nam je želja da Republika Srpska ima što više predstavnika u Premier Ligi, međutim mislim da nije realno ove godine očekivati da će se baš svi klubovi spasti ispadanja. Trenutna situacija na tabeli pokazuje da bi fudbal Republike Srpske trebalo da bude zadovoljan ako se desi da samo jedna ekipa ispadne iz lige. Pazite, iz kola u kolo propuštaju se šanse i Obarska, i Radnik, i Drina, ustanu, padnu, sapletu se, izgube bodove kući, izgube neki bodić na strani i vrlo brzo će kraj prvenstva. Kažem, i ja bi lično bio zadovoljan, ako na to nemam pravo, da samo jedan klub iz Republike Srpske ispadne. Posle ove analize pogledat ćemo kako se fudbaleri borca pripremaju za prvu utakmicu polufinala Kupa BiH, koju igraju u sredu 15. aprila na gradskom stadionu sa početkom u 19:30 protiv Širokog Brijega.
Nakon što su prije dva dana sa Širokobriježanima remizirali u borbi za premijerligaške bodove, bilo je 0-0, već u srijedu 15. aprila fudbalere Borca očekuje novi okršaj sa rivalom iz Hercegovine. Biće to prvi polufinalni dvoboj Kupa BiH, koji se igra na gradskom stadionu u Banja Luci sa početkom od 19:30. Trener Vlado Jagodić na početku se osvrnuo na minuli prvenstveni dvoboj, koji je njemu poslužio da još bolje prostudira snagu protivnika. Da je ova prvenstvena utakmica mi poslužila da neko ne misli da smo mi još sa bijelom zastavom, naravno to se vidi po rezultatu, ali mi je poslužilo da pokušam da analiziram nešto još što mi je bilo zanimljivo u ovoj sadašnjoj ekipi Širokoga. Ja Širokog izuzetno dobro poznajem i sigurno je da je ova utakmica od 0-0 koju smo odigrali pokazala da ćemo mi manje problema imati kad budemo igrali revanš. Strateg banjalučkog premijerligaša se potom usmjerio ka meču koji se igra u srijedu. Da bismo imali manje problema u revanšu, mi moramo u prvoj utakmici biti pravi, a sad dolazimo do onoga što je mene najviše brine kod ove naše ekipe, a to je ta efikasnost. Neću reći neefikasnost, nego efikasnost koja nije na nivou koja mene zadovoljava. Jer 36 bodova imamo, 18 postignutih pogodaka imamo. Čvrsta odbrana stoji i dalje i vidjelo se da nama evo, malo ko može dati tako lako gol. Klasičnim svojim greškama smo primili dva gola u ovom čitavom dijelu, u drugom, u nastavku proljetnog dijela prvenstva i kupova, tako da mislim da imamo realno jednu dobru situaciju, jer igrači su sada svjesni da niko nije bauk. Iskusni goman Asmir Avdukić nada se dobroj partiji protiv Širokog Brijega i naravno pobjedi. Sigurno da smo u ovome, kako se zove, dijel sezoni pokazali da smo kompaktni, da igramo dobro i sigurno da će protiv Širokog biti jedna vrlo teška utakmica. To je, kao što ste rekli, prvo poluvrijeme i mi se nadamo da ćemo ga riješiti u svoju korist, tako da sa puno optimizma budemo išli na revanš u Široki Brijeg. Vlado Jagodić je oprezan kada je u pitanju prognoza rezultata. On se nada da njegov tim neće primiti pogodak, a sličnog mišljenja je i Asmir Avdukić. Volio bi naravno da ne primimo gol. A da li ćemo ga uspjeti postići, nismo ga uspjeli postići u nekim utakmicama gdje je bilo realno da se postigne, teško je reći da ćemo mi sad ovdje Širokoga napraviti razliku. Ali ćemo sigurno igrati da napravimo razliku, da li će to biti potpuno otvorena igra ili će to biti neki miks između igre koju je Borac igrao u prošlim utakmicama i ovog sada što ja pokušavam sa ekipom da radim, to ćete vi vidjeti kad počne utakmica. Naravno da neke situacije moram ostaviti za svlačionu koje nisu za javnost, ali u svakom slučaju, konkretno na vaše pitanje, moj odgovor, volio bih da ne primimo gol, a sve što postignemo, znači, je izuzetno dobro za nas. Pa sigurno da ćemo dati sve od sebe, da ćemo pokušati da napravimo pozitivan rezultat. Koji je to pozitivan rezultat protiv Širokog, sigurno da je minimalna pobjeda bez primljenog gola jedan od najboljih rezultata koji bi se mogli desiti. Široki će sigurno, pošto u prvenstvu sigurno smo im uzeli bod, pokazali smo da možemo. Široki će sigurno ovdje pokušati da napravi dobar rezultat da bi u revanš ušao mirnije. Borac je dva puta igrao finale Kupa Bosne i Hercegovine. Prvi put 2004. godine kada su izgubili od Modrića Maksime poslije penala, a onda su 2010. godine uspjeli da dođu do trofeja kada su u dvomeču bili bolji od Sarajevskog Željezničara. Tada je na golu stajao Asmir Avdukić koji se nada novom plasmanu u samu završnicu. Sigurno da može. Ekipa je pokazala kvalitet, pokazala je jednu borbenost, pokazala jednu čvrstinu i ja se nadam da ćemo mi nastaviti tim putem kojim smo išli do sada i sigurno ako želimo da osvojimo kup moramo igrati sa svakim, tako da moramo izbaciti Široki ako želimo da osvojimo kup, a sigurno je da imamo kvaliteta i snage da možemo to uraditi. Za duel sa Širokim Brijegom u kombinaciji sigurno neće biti Stefana Dvojakovića i Ajdina Ređića, koji su jesenas igrali u ovom takmičenju za Gošk, odnosno Rudar Prijedor, i radi toga nemaju pravo nastupa za Borac. Sad se okrećemo fudbalu Republike Srpske. Odigrani su susreti 18. kola iz kojeg izdvajamo gostujući pobjedu Leotara u Donjem Šepku i sada su Trebinjci na čelu prvoligaškog fudbalskog karavana. Vrijedan trijumf ostvario je Proleter u gostima kod Vlasenice i tako su ostali u trci za opstanak. Evo svih rezultata, a nakon toga uslijedit će analiza sa ovih mečeva. Napredak Leotar 1-2, Tekstilac Krupa 1-1, Sloboda Mrkonjić Grad Sutjeska 1-1, Podrinje Rudar Prijedor 1-1, Drina Hidroelektrane Mladost također 1-1, Sloboda Novi Grad Kozara 0-0,
i Vlasenica Proleter 0-2. Na tabeli vodi Leotar sa 36 bodova, dva manje na drugom ima Kozara, treća Krupa sa 32, a bod manje na četvrtom imaju fudbaleri Rudar Prijedora. Pretposljednja pozicija pripada Drini Hidroelektrane sa 18, a Napredak je na 14. poziciji sa 14 bodova. Gospodine Mrkobrada, koliko je Leotar u ovom trenutku blizu Premier lige, odnosno koliko su od toga daleko Kozara, Krupa i Rudar Prijedor? Mislim da je kraj borbe za sam naslov prvaka Republike Srpske još uvijek daleko. Leotar jeste ovom pobjedom korak bliže, međutim Leotar ima možda malo teži raspored, ponovo sad ima jednu gostujuću utakmicu, Kozara igra kući, međutim ja stalno napominjem da po meni mislim da je Krupa kandidat za ulazak u Premier ligu i ne bih htio da komentarišem ništa i ništa da prognoziram, mislim da će zadnja 2-3 kola odlučiti samom prvaku. Kako gledate na uspjeh tima iz Teslića i koliko su oni blizu opstanka? Pa isto jedan od onih pobjeda za koju niko ne bi tipovao prije početka utakmice, međutim iznenađenja se dešavaju i zato je fudbal interesantan, jedan gol odluči. Iskreno mislim da oni imaju jako malo šansa za opstanak. Međutim, još je jako mnogo bodova u igri, nastavili pobjeđivati u kontinuitetu, nastavili pružati ovako dobre igre, zašto da ne, pa fudbal je igra u kojoj svi imaju šanse. Da li je za vas iznenađenje Remi u Mrkonjić gradu između Slobode i Sutinske Svače? Pa iskreno jeste, jako veliko iznenađenje, pogotovo što poznajući trenera Slobode i njegove ambicije, njegov način rada, očekivao sam da će oni već u prvih 6-7 kola prebroditi se brige oko opstanka. Sad ponovo imaju jedno izuzetno teško gostovanje Kozare u Gradiškoj. Mislim da će morati mnogo, mnogo više da pruže da bi došli do nekog pozitivnog rezultata. Ja im želim svu sreću i očekujem da Sloboda ipak ostane u prvoligaškom karavanu dogodine. Za kraj da najavimo veliki derbi 19. kola. U Foči se sastaju Sutinska i Leotar. Pa možemo reći da je to derbi istočnog dijela Republike Srpske, iako ta podjela na istočni zapad nije baš popularna. Mislim da Sutjeska nema neke velike ambicije da se uključi u borbu za vrh tabele. Imali su mnogo problema kadrovskih i organizacijnih u samim pripremama, jer da su se na neki način iskrpili i odlučili da nastave takmičenje. Bila su tu neka previranja u klubu. Međutim, oni to jako dobro to prevazišli. Mislim da će zbog samog njihovog rivaliteta neće dopustiti Leotaru da se razmaša i da odnese sva tri boda iz Foče. Gospodine Mrkobrada, hvala vam na ovoj istupnoj. Hvala vam. Poslije fudbalskih aktuelnosti emisiju nastavljamo košarkaškim dešavanjima u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj. U Ligi 6 sigurne gostujuće pobjede ostvarili su košarkaši Gokej iz Aleksandrovca i Širokog Brega. Kod dama prvi trijumf u Ligi 6 zabilježili su košarkašice Orlova iz Banja Luke. Evo svih rezultata u obje konkurencije. Liga 6 za košarkaše, Zrinski i Gokeja 64-86, Spars Široki 67-74, Sloboda Leotar 101-99. Široki vodi sa 8 bodova, bod manje na drugom ima i Gokeja, a treća je Sloboda iz Tuzle također sa 7 osvojenih bodova. Liga 6 za košarkašice, play-off Rudar 92-63, Jedinstvo Čelik 64-84 i Brčanka Orlovi 57-67. Čelik vodi na tabeli sa 6 bodova, bod manje na drugom ima Jedinstvo, koliko i na trećoj poziciji play-off. Senzacionalnu pobjedu u 23. kolu šampionata Republike Srpske zabilježili su košarkaši Bratunca u gostima kod vodećeg Radnika i tako učinili zanimljivijom trku za prvu poziciju na tabeli. Iznenađenje u ovoj rundi priredili su košarkaši Drine Birač, koji su u Zvorniku bili bolji od Banjalučkog Borca. Slijede kompletni rezultati i trenutni plasman na tabeli, a nakon toga vidjet ćete kako su košarkaši Bratunca stigli do trijumfa u Bijeljini. Radnik Bratunac 66-73, Student Rudar 84-69, Rogatica Sutjeska 71-61, Drina Birač Borac 94-84, Prijedor Gacko 93-61. Večeras igraju Kozara Teslić. Na tabeli vodi Radnik sa 37 bodova, koliko ima drugoplasirana Rogatica, treći Borac, četvrta Sutjeska i peti Prijedor imaju po 32 boda. Na posljednoj poziciji su košarkaši Gacka sa 20 osvojenih bodova. Utakmicu pred malobrojnom bijeljinskom publikom bolje su otvorili domaći igrači, brzo se odlijepili od protivnika i napravili prvu osjetnu rezultatsku razliku od 6 poena.
Igrali su dopadljivo košarkaši Radnika u tim trenucima, a gosti su odgovarali jedino preko raspoloženih Pavlovića i Kovačevića. Pomenuti dvojac kao da je svojom igrom dao krila svojim saigračima, pa Bratunac vrlo brzo mijenja stanje stvari na terenu i preokreće rezultat, te serijom od 8-0 dolazi do značajne prednosti u završnici prve četvrtine. Ipak trojkom Živanovića u posljednjem napadu Radnik smanjuje zaostatak na prihvatljivih 3 poena poslije prvog perioda igre. Gosti bolje otvaraju i drugu četvrtinu, ponovo odlaze na 6 poena razlike, najviše zahvaljujući vodećem tandemu Kovačević-Pavlović i dobrom ofanzivnom skoku. U tim minutima Radnik nije mogao ništa da pogodi, pa je trener domaćih morao da reaguje i izmjenama i ispostavit će se pravovremenim timeoutom uspio da trgne svoju ekipu, nedovoljno za vodstvo, ali dovoljno za jedan poen za ostatka na poluvremenu, 36-37. Sav svoj kvalitet igrači Radnika pokazuju početkom drugog poluvremena. U prvih 5 minuta trećeg perioda igre na terenu kao da je postojala samo jedna ekipa. Domaći su uz efikasan napad igrali takvu odbranu da u tim momentima gostima nisu dozvolili ni jedan poen. Brzo je Radnik napravio dvocifrenu razliku, ali poslije blagog pada tempa ta razlika je svedena na za goste još uvijek aktivnih 9 poena za ostatka. U odlučujući period ušlo se s rezultatom 55-47 za domaće. Četvrta dionica donijela je nešto što je malo ko očekivao, neshvatljiv pad u igri domaćih, što gosti izuzetno koriste, zasipaju koš rivala i u prvom dijelu posljednjeg perioda prave seriju 16-3, dolaze do prednosti koju ne ispuštaju do kraja meča. Ponovo je lokomotiva gostiju bio iskusni Kovačević, koji je samo u posljednjih 10 minuta postigao 13 poena. Domaći su ličili na raštimovani orkestar, nisu imali rješenje za u pojedinim trenucima fanatičnu odbranu Bratunčana, a posljednji trza imali su na 2 minuta do kraja kada su uspjeli smanjiti prednost gostiju na 2 poena, ali dalje nisu mogli. Promašena slobodna bacanja i par otvorenih šuteva dali su gostima prostori za egzibicije na samom kraju meča, čiji je konačan rezultat bio 66-73 za KK Bratunac. Mislim da nismo odigrali na nekom nivou svi 40 minuta, imali smo nekih 15 minuta praznog hoda, što je ekipa Bratunca koja je realno ovako i dobra ekipa iskoristila i zasluženo pobjedila. Znali smo da će ekipa Radnika igrati pod određenom vrstom pritiska koji donosi domaći teren. Oni su ipak ekipa koja pretenduje za ulazak u Premier ligu i ispostavilo se sam bio u pravu. Znači, ekipa Radnika igrala pod određenim pritiskom, nisu ih išli otvoreni šutevi. Mi smo to znalački iskoristili preko Kovačevića, Pavlovića i ostalih raspoloženih igrača za 3 poena. Najbolji pojedinac meča bio je najiskusniji igrač Bratunca Kovačević, koji je ubacio 29 poena, a centar gostiju Nemanja Pavlović dao je 20 poena uz značajan doprinos igri svoje ekipe u ofanzivnom skoku. Kod domaćih efikasniji od ostalih bio je kapiten Kokoruš sa 23 poena, 14 je postigao Živanović, a 12 mladi Nemanja Marković. Neočekivani poraz doveo je Radnik u situaciju da još uvijek ne zna sa koje će pozicije ići u play-off, jer ih ekipa Rogatice prati u stopu, dok su gosti ovom pobjedom još uvijek matematički ostali u konkurenciji za četvrtu poziciju koja vodi u doigravanje. Sve će se znati u naredna 2 kola koliko je još ostalo da se odigra u regularnom dijelu sezone prve košarkaške lige Republike Srpske. Rukometaši iz Viđača slavili su prijedoru protiv domaćeg istoimenog tima i 3 kola prije kraja regularnog takmičenja stekli velike šanse da zadrže prvo mjesto i da se na taj način bore sa rukometašima borca MTEL za šampionsku titulu. Kod dama treba isteći poraz rukometašica borca u Goraždu i sada se nekadašnje šampionke BiH nalaze na začelju tabele. Konjuk Dervinta 23-24, Prijedor iz Viđač 32-33, Vogošća Sloboda 35-32, Gradačac Krivaja 32-27, Bosna Sarajevo Gračanica 24-24, Čelik Bosna Visoko 41-34 i Lokomotiva Zrinski 28-46. Iz Viđač je prvi sa 55 bodova, 4 manje na drugom ima Vogošća, treći Čelik sa 50, pretposljednja Krivaja sa 22, a posljednja Lokomotiva sa 3 boda. Grude Katarina 33-23, Izviđač Lokomotiva 37-28, Bihać Krivaja 24-23, Zrinski i Liđa 29-26, Goražde Borac 24-23. Slobodne su bile rukometašice Mirije iz Prijedora. Na tabeli vode Grude sa 45 bodova, druga je Liđa ima 33. Posljednje su rukometašice Borca sa svega 9 osvojenih bodova.
Odbojkaše Mladosti iz Brčkog i Gacka odlučivaće o novom šampionu Bosne i Hercegovine, a u ženskom finalu sastaće se odbojkašice Brčanskog jedinstva i Gacka. Ovo je epilog polufinalnih nadmetanja u kojima je sve rješeno poslije drugih utakmica. Evo i rezultata drugih utakmica polufinala play-offa. Mladost Borac 3-0, Gacko jedinstvo 3-1. Play-out, rezultati četvrtog kola, Modrića Optima Domaljevac 3-2, Bosna Kalesija Radnik 0-3. Radnik je prvi sa 21 bodom, Domaljevac drugi ima 11, Modrića Optima 10, posljednja Bosna Kalesija bez bodova. Kod dama rezultati drugih utakmica polufinala play-offa, jedinstvo Bimal Sloboda 3-0, Gacko Kula također 3-0. Play-out, rezultati četvrtog kola, Vogošća Radnik 1-3, Hidroelektrane na Drini Modrića 0-3. Modrića prva sa 20 bodova, 5 manje na drugoj ima Radnik, Vogošća treća sa 6, a posljednje su odbojkašice Hidroelektrane na Drini sa jednim osvojenim bodom. Jedan od sportskih klubova sa područja opštine Pale, koji je obilježio desetogodišnjicu svog postojanja, je košarkaški klub Jahorina, koji je učestvovao u prvoj ligi Republike Srpske, gdje su seniori ove ekipe imali zapažene rezultate, ali zbog finansijskih problema uprava kluba je bila primorana da ugasi prvi tim. Sada se rad kluba zasniva na podizanju mladih, talentovanih košarkaša i košarkašica. Košarkaški klub Jahorina osnovan je 2004. godine i spada među najmlađe klubove u Republici Srpskoj. 2011. godine bili su učesnici prve lige Republike Srpske, gdje su ostvarili zapažene rezultate. Zbog finansijskih poteškoća u koje je upao ovaj klub, u 2013. godini gasi se prvi tim, te se rad kluba okrenuo ka građenju mladih košarkaša i košarkašica. U ozbiljniju priču smo malo krenuli prije dvije godine sa našim klubom koji se takmiči u prvoj ligi Republike Srpske. Tu smo dobro krenuli, bili te 2012. Sklopili smo dobar tim, međutim ponovo iz sličnih razloga, zbog finansijskih sredstava i nekih drugih koje se nisu baš poklopile, tako da nismo imali sreću, gubili smo utakmice po par koševa razlike i izašli smo iz tog prvoligaškog ranga i nastavili smo takmičenje u drugoj ligi. 2013. došli smo na ideju da krenemo sa djevojčicama da radimo, tako da danas možete da vidite na našem treningu u ovoj, znači, školskoj sali Srbije, da imamo i ženski sastav, to je po prvi put na Romaninskom platovu da postoji uopšte košarkaški ženski klub. Košarkaški klub Jahorin aktivno vodi školu za djecu od 6 do 10 godina. Klub ima kategorije djece u predpionirskim, pionirskim i juniorskim kategorijama. Košarci moraš misliti glavom, a i zato jer se sviđa, fin je sport. A reci mi, ko ti je ovako omiljeni od košarkaša, neko ko ti je uzor? Jordan. A reci, kako ti je ovdje na trenzima? Super, svi se dobro družimo i to je to. A koliko već treniraš? Treniram 2 mjeseca. A hoćeš nastaviti trenirati? Hoću. Dobro, želim ti puno sreće i da postaneš poznat kod Jordan. Hvala. Pa zato što mi se taj sport sviđa, zanimljiv je, volim da bacam lopte, da bacam u koš i zanimljiv je sport baš. Dobro, kako ti je ovdje na trenizi? Super. Koliko dugo već treniraš? 7 mjeseci. Sviđa se prije svega zato što je košarka timska igra. Htio sam reći da zajedno sa svojim saigračima treba da postignemo neki cilj da bi igrat fair play, kako bi ostali stekli što bolji utisak o nama. Koliko već drugo treniraš? Godinu i po. I kako ti je ovdje na trenizi? Super, mislim, društvo je prijatno, trener, ne mogu biti bolji, eto. A reci mi, imaš nekog od uzora od poznati košarkaša? Pa sad LeBron James otprilike, tako. Nastavit ćeš naravno na treniru? Hoću. Na početku nisam imala baš neki razlog, mislim, otvorio se novi klub i željela sam samo da probam i uspostavilo se da imam to nešto za košarku i nastala sam treniram. Je li po tebi košarka dobar sport? Jest. Pa puno ima aktivnosti. Treba razmišljati dosta, nije monotoran sport i veoma je važan za razvoj djeci. Imaš li ti nekog uzora od poznatih košarkaša? Milica Dabović. Ženski tim košarkaškog kluba Jahorina takmiči se u prvoj pionirskoj ligi Republike Srpske, dok je još u procesu stvaranje takmičarske ekipe pionira u muškoj kategoriji. Thank you.
Posle 8 godina u Banja Luci je održano zvanično takmičenje u džudovu i to šampionat Republike Srpske u konkurenciji starijih pionira i pionirki kao i za juniore i juniorke. Više iz priloga koji slijedi. Nije samo organizacija šampionata Republike Srpske bio povod što su se u judo klubu Zvijezda Nova Banka vrlo rado prihvatili da budu domaćini ovog takmičenja, već i radi same popularizacije ovog borilačkog sporta u gradu na Vrbasu. U ovom sportskom kolektivu imaju nekoliko zapaženih takmičara, od kojih se i na narednim smotrama očekuju dobri rezultati, što je potvrdila i Stojanka Đurđević, predsjednik kluba. Naši današnji takmičari će, to jest osvajači medalja, sa tim svojim rezultatima nastupati za 7 dana na prvenstvu Bosne i Hercegovine, koje je ujedno preduslov za ostvarivanje mjesta u reprezentaciji sa kojom će nastupati na prvenstvu Balkana, Evrope i prvenstvu svijeta. Naša očekivanja su, da kažem, itekako velika, međutim vidit ćemo kad dođe dan takmičenja malo sportske sreće, uz ovaj naš dosadašnji rad očekuju se itekako dobri rezultati. Što se tiče same organizacije minulog prvenstva, sportski direktor Jasenko Delić je naglasio kako su sve učinili da budu pravi domaćini. Naš klub je tehnički organizator prvenstva Republike Srpske za starije pionire i juniore. Jako bitno je spomenuti da ovako jedno prvenstvo se nije održalo u Banja Luci posljednjih 8 godina. Mi smo prošle godine aplicirali i Judo Savez Republike je odlučio da mi dobijemo organizaciju ovog prvenstva. S obzirom na to da stvarno 8 godina nije bilo nijedno bitno takmičenje, potrudili smo se maksimalno da napravimo sve na vrhunskom nivou. U judo klubu Zvijezda Nova Banka mogu biti zadovoljni sa svim što su uradili u proteklih 8 godina. U dosadašnjem radu za naših 7 godina, jako mlad klub sa dosta velikim uspjesima i za sebe imamo kako masovnost i popularizaciju judo sporta, znači omladina, skupljanje omladine i za sebe imamo i kamp koji već prelazi u tradiciju. Četvrtu godinu organizujemo kup, odnosno kamp Dan judo sporta Banja Luka, na kome okupljamo samu elitu judo sporta, kako Balkana, tako i šire. Na našim kampovima se nalaze olimpijski učesnici, tako će biti i ove godine. Ugostit ćemo najelitniji srbijanski klub i klub koji je u bivšoj Jugoslaviji bio najbolji, to je Rakovica Beograd. Tu će se naći učesnici iz Sarajevske Bosne koji su učesnici olimpijade, tu su Larisa Cerić, Amel Mekić, Aleksandra Samardžić, jedan od najperspektivnijih mladih sportista Bosne i Hercegovine. Jasenko Delić otkrio je buduće planove ovog mladog, ali i uspješnog sportskog kolektiva. Pa naš klub jeste usmjeren ka vrhunskim takmičarskim rezultatima. Znači to nam je prioritet i ovu godinu smo već odradili par evropskih kupova učešća. Dobro smo prošli, cilj nam je da s tim evropskim kupovima podignemo svoju normu na nivo da bi na predstojećim balkanskim prvenstvima koje su nižeg ranga nego evropski kupovi u stvari napravili rezultat. Tako da znači za ovu godinu cilj su nam rezultati na prvenstvom Balkana. Jedna od najboljih takmičara judo kluba Zvijezda Nova Banka je 16-godišnja Ivana Kukić, koju u julu očekuje balkansko prvenstvo u Rumuniji, a u avgustu svjetsko u Sarajevu. I na ovim smotrama očekuje da zablista, ali i da su joj važna i domaća takmičenja. Pa svakako jedno veliko takmičenje, jedno veliko iskustvo, prije svega priprema za balkansko i svjetsko prvenstvo. Najprije da dam svoj maksimum, pa rezultat će doći na vrijeme. Balkansko prvenstvo je u julu, svjetsko prvenstvo je kasnije u augustu. Pa već sljedeći vikend nam slijedi državno prvenstvo za kadete, za 2 sedmice je državno prvenstvo za juniore, zatim ide u Rumuniji evropski kup, zatim i balkansko i svjetsko, pa nadam se da će dati sve od sebe. Blizu 40 onih najmlađih pionira trenutno vrijedno trenira, a u klubu kažu kako je u Banja Luci manji interes za ovaj sport nego u drugim sredinama, poput Istočnog Sarajeva. U Banja Luci ne baš onoliko koliko bi volio da ih privlači. U drugim manjim mjestima, interesantno je da u drugim manjim mjestima puno više djece trenira judo i druga manja mjesta imaju čak i bolje takmičare nego Banja Luka. Naravno, naš klub trudi se da to promijeni. Mi već sada imamo šampione Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prošle godine imali smo balkansku medalju i naš sportista je bio jedan od najboljih sportista grada Banja Luke. Na kraju treba dodati kako će judo klub Zvijezda Nova Banka od 20. juna do 5. jula biti domaćin kampa na kojem će nastupiti veliki broj poklonika ovog sporta.
I dalje smo kod borilačkog sporta, ovog puta karatea. U subotu 18. aprila u sportskoj dvorani Borik biće održan tradicionalni turnir pod nazivom Banja Luka Open 2015, koji je međunarodnog karaktera i koji organizuje karate klub Sinđelić. U karate klubu Sinđelić polako privodi kraju pripreme za predstojeće takmičenje koje će i ovog puta privući veliki broj klubova iz nekadašnje Jugoslavije. Istovremeno, u ovom uspješnom sportskom kolektivu se nadaju da će brojni ljubitelji ovog popularnog sporta doći u dvoranu Borik da posmatraju ovo eminentno takmičenje. Mi smo poduzeli sve mjere i oko samog prvenstva i kao mnogo puta do sada pokazali smo se kao izuzetno dobri domaćini i sigurni smo da ćemo i ovaj put da tako uradimo. Radit će se na 5 tatamija i bit će prvenstvo kako u katama, tako i borbama, pojedinačno i u ekipnoj konkurenciji. Svake godine bude velik odziv samih sportaša i mislim da će kvalitet biti na jednom zaista visokom nivou, a prisustvovat će bivša Jugoslavija. Znači, očekujemo dolazak sportista iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Miroljub Kremenović, trener karatista Sinđelića, siguran je da će i ovog puta biti uzorni domaćini, kao i da će njegovi takmičari osvojiti veliki broj medalja. Mi u suštini već sada spremni, ima još nekih malih sitnih stvari da poradimo i nadam se da ćemo opravdati ulogu i dobrog domaćina i favorita. Poput karatea i kuglaši će se 18. aprila takmičiti povodom dana oslobođenja grada Banja Luka. Ovu tradicionalnu manifestaciju drugu godinu zaredom zajednički organizuju Kuglaški klub Borac i javna ustanova Sportski centar Borik. 19. godinu za redom u Kuglaškom klubu Borac organizuju zanimljivo takmičenje na kojem će i ovog puta nastupiti izuzetno kvalitetne ekipe kao što su Sport Brezova iz Slovačke, Makedonski Mak Petrol, Crvena zvijezda iz Beograda. U redovima nekadašnjeg šampiona Republike Srpske i Bosne i Hercegovine ističu kako je već sada sve spremno za početak ove tradicionalne kuglaške manifestacije. Da, ovog momenta može početi takmičenje. Sve nedoumice smo riješili, svi pozvani gosti se odazivaju i nadam se dobrom rezultatu. Što se tiče samo kvaliteta takmičenja? Pa kvalitet takmičenja skoro pa uvijek isti. Znači, tu su kvalitetni takmičari i borba je neizvjesna zato što svake godine, znači kad se dođe, su novi uslovi, tako reći. Naš sagovornik vjeruje kako kuglaši borca mogu na ovoj smotri ostvariti zapažen rezultat. Mislim da borac može da uđe u konkurenciju, ali vjerujte da je neizvjesno koju sve jednom meču koji se odvija. Ja se nadam ipak dobrom plasmanu, prva druga pozicija. Ova tradicionalna kuglaška manifestacija simbolično se održava u aprilu. U tom mjesecu se slavi dan oslobođenja Banja Luke, potom kada je sa radom počela sportska dvorana Borik, kao i kuglaški klub Borac. Bez podrške grada ne bi mogli, ali mi imamo jednu sreću da se to tako slučajno poklopilo, da je grad oslobođen u aprilu mjesecu, Borac stvoren u aprilu mjesecu i sportska dvorana otvorena u aprilu mjesecu. Tako da nam je zajedničko slavlje i zajednički uspjeh kad napravimo taj turnir. Predstojeće takmičenje održat će se u subotu 18. aprila u Kuglani na Laušu, a početak je predviđen za 9 časova. Izvještajem o predstojećem kuglaškom turniru završavamo večerašnje izdanje Play Game-a. Laku noć i do gledanja.